U aprilu mjesecu 2020. godine, dan nakon proglašenja vanredne situacije zbog pandemije COVID-19, vlada Federacije Bosne i Hercegovine kupila je tada prijeko potrebne respiratore. Respiratore će na aerodromu u Sarajevu dočekati tadašnji premijer Federacije Fadil Novalić. Upravo je, dakle, evo vidimo iza nas avion humanitarni let Fly Bosnia koji je na sarajevski aerodrom sletio iz Pekinga i dovezao 80 respiratora koji je vlada Federacije kupila kao potporu našem zdravstvenom sistemu koji, još jednom i ponovio, jako se dobro bori sa ovom pandemijom. Ovo je, dakle, nepotpuna pošiljka, ukupna kupovina je 100 komada, ali nažalost nije moglo stati više ovaj avion i narednim letom ćemo iz Pekinga dovući i preostalih 20, tako da je to 100 respiratora koji predstavljaju sami vrh ponude u ovoj branši. Naime, ovo je respirator koji snabdjeva 2 pacijenta odjednom, dakle, što bismo rekli, dupli. 4 godine kasnije, 3 osobe odlaze u zatvor zbog medicinske opreme koja je trebala spasiti živote zaraženih koronavirusom. Među onima koji će u zatvor je i tadašnji premijer Federacije Fadil Novalić. Kako je Fadil Novalić od nekada uspješnog poduzetnika preko 8 godina mandata na premijerskoj poziciji i bezbroj mimova na svoj račun završio u zatvoru? Slušajte u podcastu Između redova. Ja sam Una Čilić, sa mnom je Gojko Veselinović. Ostanite sa nama. U januaru 2016. godine britanski BBC objavio je članak o tadašnjem premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Fadilu Novaliću. Nije to bio, kao što biste pomislili, neki tekst o reformi vlade ili čak o korupcijskim aferama i optužbama. Ne, tekst je objavljen zbog ovoga. Vjerujte, samo su 3 esencijalne životne namirnice. Sve ostalo su, da kažem, ono što uopšte ne predstavlja bitnu stvar za život. Samo činjenica da mi trošimo 1 milijardu maraka na ove mobitele i multimedijalnu komunikaciju, govorimo sve, znači zato više trošimo nego hljeba i ulja na to. Reći će tada premijer Federacije BiH nakon što je od trgovačkih lanaca dobio podatke na šta građani troše novac. A u ovom tonu kojeg ste sada čuli, satirični portal karakter.ba osim izjave tadašnjeg premijera donosi i snimak američkog glumca Matthewa McConaughey-a koji plače dok ovo sluša. Zašto? Pa možda jer je u to vrijeme prosječna plata bila oko 400 eura. Pogađate, ovo je bio moment u kojem je rođen hashtag Fadile oprosti. A ovo su bile neke od reakcija. Sve se nema, a mlakom vodom se suđe peri. Koristim Violeta toaletni papir sa 3 sloja. Ponekad umjesto kusura uzmem žvaku. Njegov komentar o otpuštanju radnika na početku pandemije također je izazvao niz komentara. Na pitanje šta će biti sa radnicima koji su otpušteni, Novalić je tada rekao. Taj problem što se tiče broja otpuštenih, znači, još uvijek nije tako velik, ali će biti. Znači, evo, ja imam podatak, znači, do jučerašnjeg dana. Znači, otpušteno je 3543, ja bih prije rekao da je smanjen broj uposlenih, znači. Za 3543 osobe. Problematične nisu bile samo izjave, već i proslava koju je premijer učestvovao u Konjicu na dan kada je krizni štab 2020. godine zabranio održavanje kulturnih i sportskih događaja zbog širenja koronavirusa. Nekoliko dana nakon proslave ispostavilo se da su brojni gosti oboljeli od COVID-a, a neki od njih su kasnije i preminuli. Mandat Fadila Novalića svih 8 godina pomno je praćen kroz Fadile oprosti hashtag i njegove ponekad spunjujuće komentare. Pandemija COVID-19 učinila je da se brzo zaborave izjave premijera Federacije poput one o partizanima, neobičnim ljudima. Zato što su, znači, bili na tom putu borbe protiv antifašizma koja je Europa, dakle, priznala kao svoj službeni pravac. Ili da je njegova kćerka, koja je bila formalni suvlasnik zgrade javnog preduzeća BH Pošta, za 8,5 miliona maraka namjeravala kupiti za svoje potrebe, već je bila samo imalac dokumentacije. Niz komentara i reakcija izazvao je i nakon izjave o porastu cijena pojedinih proizvoda, o čemu je govorio tokom emisije Rezime na federalnoj televiziji. Na komentar novinara da 100 konvertibilnih maraka te 2021. godine i 100 konvertibilnih maraka 2018. nemaju istu vrijednost, Novalić je odgovorio da to zavisi od toga šta kupujete. Ako kupujete ulje, kupćete ga 37% manje. 37% skuplje. Dakle, kupite manje litara, 37%. Umjesto 100, kupit ćete 63. Evo.
na primjer. Ako ovdje zamišljate mim žene koje formule izlaze iz glave, pogledajte po društvenim mrežama, niste jedini. Za ekonomskog analitičara Igora Gavrana neminovno je da 8 godina na vlasti donese i štetu i korist. Iako je jasno da većina građana će naravno pamtiti njegovo ime zbog svih sudskih procesa, epiloga i svega ostaloga, činjenica je da je obavljao jednu veoma odgovornu dužnost jako dugo vremena. Mislim da je bio najdugovječniji što se tiče trajanja mandata, što legalnog, što onog produženog na čelu vlade u Federaciji Bosne i Hercegovine. Neminovno je kada ste toliko dugo na toj poziciji da ako se oslanjate samo na statistiku, možete vrlo lako pronaći neke pokazatelje koji se čine dobrim. Naravno da je u tome period, jer jednostavno je to neminovnost trajanja bez obzira ko je bio na toj poziciji, da rastu određene vrijednosti, rastu prosječna primanja, raste BDP, rastu neki drugi ekonomski pokazatelji, jer jednostavno i kada inflacija nije rekordna, određeno mjeri uvijek postoji, neki vrijednosti se povećavaju, a onda je to lako prikazati kao rezultate nekog dobrog rada. Isto je slično i sa statistikom. Imali smo u njegovom periodu statistička poboljšanja stanja zaposlenosti, ali kada pogledamo realno, to je period masovnog iseljavanja stanovništva, zbog čega se smanjuje broj svih, uključujući nezaposlene. To je period nekih statističkih, metodoloških promjena koje su omogućile skidanje sa biroa, odnosno evidencije velikog broja nezaposlenih. Iskreno, znači, iako je bilo, na primjer, bilo je povećanja penzija i taj period možda je u određenom smislu bio bolji i možda su neke stvari bile bolje, odnosno brže poboljšavane u odnosu na ranije periode, ali je također činjenica da prije njega mi nismo imali uspješnu vladu, a mi, nažalost, ni poslije njega nemamo uspješnu vladu. No, preko početka vratimo se kraju priče. Mašinski inženjer koji je 2015. godine postao član stranke Demokratske akcije, odmah potom i predsjednik vlade federacije, u svojoj dotadašnjoj karijeri radio je za kompaniju FAMOS u Gradačcu od 1990. godine, a potom od 2001. bio je direktor automobilske industrije Cimos iz Slovenije. Nakon privatizacije ostaje u kompaniji kao menadžer sve do 2013. 2 godine kasnije postaće premijer federacije. Tokom karijere naći će se i na američkoj crnoj listi, i to zbog zloupotrebe ličnih podataka penzionera u korist svoje političke stranke pred izbore 2018. U prošlosti se sudilo nekolicini, ali Fadil Novalić je prvi premijer Federacije Bosne i Hercegovine koji ide u zatvor. Kako je do toga došlo? Pa ako pitate njega, mediji su odigrali svoju ulogu. Kao što je rekao u razgovoru sa Avdom Avdićem u istrazi sedmice na Haja televiziji dan nakon potvrđene presude. Na pitanje novinara zašto je osuđen, Novalić odgovara. Ja sam analizirao i pitao pravne stručnjake zašto sam osuđen. Jer ovo je sve samo nepravo. I onda sam dobio odgovor, a ja zaključio. Osuđen sam evo zbog ovih ovdje knjiga. Kakve su knjige? Šta je to? To su medijski natpisi vezani za respiratore, ali pazite, samo od 16. marta do 5. maja. To sve tekstovi? A kad bi vam ja ih imam sve. Kad bi vam ja donio sve što je izašlo, trebao bi vjerovatno čitao ovaj studij da napuni knjigama. Znači, afera je, ja bih rekao, nije nastala na na medijima, ali su mediji bili glavni akteri. Na osnovu medijskog članka je formirano. Jeste, i formirano. Tužilaštvo kantona Sarajevo istragu jeste pokrenulo nakon što je objavljeno da je posao kupovine respiratora obavljen bez tendera i direktnom pogodbom sa privatnom firmom FH Srebrna Malina, koja se bavi trgovinom voća i povrća. Kako piše Sarajevski medija centar, Novalić je optužio medije da su montirali cijeli slučaj protiv njega. O čemu se tu radi i kako su to mediji izvještavali o slučaju suđenja bivšem premijeru, pitala sam Anidu Sokol, glavnu i odgovornu urednicu medija.ba. Vidjeli smo i da nakon pravosnažne presude Novalić je
tužio i medije da su prenijeli njegovu izjavu pogrešno, odnosno da on to, da takvu izjavu nikad nije rekao, a u toj izjavu on je potvrdio da ide u zatvor, nakon čega je on to demantovao i na kraju je rekao da je to još jedna potvrda da su mediji pokrenuli čitav slučaj, da su mediji dio jednog velikog plana, jel, medijskog plana. Ovdje imamo jednu metodu koju političari često koriste, znači ne samo u Bosni i Hercegovini, već i drugim zemljama, to jeste upravo ono prvo spinovanje, znači okretanje cijelog slučaja u drugi pravac, znači traženje krivca, znači da ne govore o suštinskim problemima, ne govore o zaista o samom slučaju, već da pažnju javnosti usmjeravaju u drugom pravcu. A također imamo i taj jedan metod gdje se novinari i mediji često optužuju, ne samo novinari i mediji, već i na primjer predstavnici civilnog sektora, da se optužuju da su strani plaćenici, da rade u tuđem interesu, znači da ih neko platio da nešto urade, da iza svega stoji neki veći plan. Znači to jeste jedan dio, čak imamo i karakteristike teorije zavjere. I ono što smo mi zaključili, mi smo radili jedan tekst i razgovarali sa sagovornicima, jeste da upravo takve strategije mogu da naštete i samim medijima, našto medijima koji profesionalno rade svoj posao i da poljuljaju povjerenje javnosti u rad takvih medija. No šta se zaista dogodilo? Kako su premijer, šef civilne zaštite i vlasnik poljoprivredne firme osuđeni zbog nabavke vrijedne 5,4 miliona eura na početku pandemije? Zvuči kao plot detektivske serije, zar ne? O tome svjedoči 717 dokaza, 70 svjedoka i vještaka. No kako je tekao put respiratora iz Kine preko malinara do tužilaštva BiH? Još 2021. ovo su objasnile moje kolege Edi Bajrović i Predrag Zvjerac. Vlada Federacije BiH kupila je 3. aprila 2020. godine 100 respiratora iz Kine, ventilator ACM812A za potrebe zdravstvenog sistema preko Federalne uprave civilne zaštite i poljoprivredne firme FH Srebrena Malina, čiji je direktor televizijski voditelj Fikret Hodžić. Koštali su blizu 5,4 miliona eura. Prvih 80 respiratora je 25. aprila avionom stiglo iz Pekinga. Ovo je sami vrh ponude u ovoj branši. Respirator koji snabdijeva dva pacijenta odjednom, što bismo rekli dupli. Tužiteljstvo kantona Sarajevo je 27. aprila nakon medijskih natpisa formiralo dva predmeta. Srebrena Malina je istog dana dobila suglasnost Agencije za lijekove BiH za interventni uvoz. U istragu se uključila i Državna agencija za istrage i zaštitu SIPA. Iz federalne vlade su 29. aprila naveli da nisu direktno sudjelovali u kupovini respiratora i bilo kakve medicinske opreme, već je to posao federalnog kriznog stožera civilne zaštite. Direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak je istog dana ocijenio: iznose se neistine i vodi neprimjerena medijska hajka protiv vlade, štaba i uprave civilne zaštite. Direktor Agencije za javne nabavke BiH Đenan Salčin izjavio je 29. aprila da je u ovom slučaju prekršen Zakon o javnim nabavkama. Pitanje je da li on to sutra može servisirati i raditi. Znači, odmah je tu prekršen Zakon o javnim nabavkama. Tužiteljstvo BiH 4. maja preuzima predmet od tužiteljstva kantona Sarajevo. Nabavljeni respiratori ne posjeduju ni minimum potrebnih bitnih karakteristika za adekvatan tretman pacijenata. Vlada Federacije BiH je 12. maja suspendirala Fahrudina Solaka. Preostalih 20 respiratora stiglo je 27. maja. Pripadnici SIPE su tokom maja pretresli prostorije Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH u Mostaru i Sarajevu, Vlade Federacije BiH, firme FH Srebrena Malina, Federalne uprave civilne zaštite i Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, te izuzeli određenu dokumentaciju. Fadil Novalić, Fahrudin Solak i Fikret Hodžić privedeni su 28. maja u prostorije SIPE i saslušani. Predsjednik stranke Demokratske akcije
opozicije Bakir Izetbegović, hapšenje Novalića nazvao je nastavkom udara na bošnjačke prvake. Dan kasnije Novalić, Solak i Hodžić su predati tužiteljstvu BiH. Sud BiH odbio je prijedlog tužiteljstva da im se odredi jednomjesečni pritvor. Zabrana sastajanja sa svjedocima i međusobnog sastajanja ukinuta im je 5. avgusta. Pripadnici SIPE su 23. juna pretresli prostorije Agencije za lijekove i medicinska sredstva BiH u Banjoj Luci. Direktor Aleksandar Zolak ispitan je 3 dana kasnije i osumnjičen da je prekoračio ovlasti dajući suglasnost za uvoz srebrenoj malini. Tužiteljstvo BiH podignulo je 4. decembra optužnicu. Novalić, Solak i Hodžić optuženi su između ostalog za udruživanje radi činjenja kaznenih djela, zloupotrebu položaja ili ovlasti. Jelka Miličević, ministrica financija Federacije BiH, optužena je za nesavjestan rad u službi. Tužilaštvo BiH tvrdilo je da su Novalić, Solak i Hodžić iskoristili vanredno stanje zbog pandemije te ovlasti koje su imali kako bi uzeli novac iz budžeta. Fadil Novalić se tereti da je osmislio plan da novcem iz budžeta kupi sredstva i opremu za borbu protiv koronavirusa. Prema optužnici, Novalić se udružio sa Solakom i Hodžićem kako bi, kako je rečeno, pribavili imovinsku korist koju bi optuženi potom podijelili između sebe. Ministrica financija Jelka Miličević optužena je da ih nije u tome spriječila. Prvostepena presuda izrečena je u aprilu 2023. godine. Novalić je osuđen na 4 godine, a njegova advokatica Vasvija Vidović tada je rekla: presuda nije pravosnažna, mi ćemo uložiti žalbu na to u svakom slučaju. Međutim, kako će ovo završiti? Kako je, vidjet ćete u kojoj mjeri je predmet ovaj ozbiljan i kakva će biti posljedica. Fahrudin Solak, suspendovani šef civilne zaštite Federacije BiH, osuđen je na 6 godina. Njegova advokatica Marcela Bajramović: ako je uopće bilo loša procjena zakona, mi smo od početka tvrdili da je ovdje urađeno upravo u skladu sa zakonom i u skladu sa uputama i saopštenjem Agencije za javne nabavke. A vlasnik srebrene maline Fikret Hodžić na 5 godina. Ovako je tada rekla njegova advokatica Mirna Avdibegović: svo obrazloženje je protivno činjenicama, svo obrazloženje je protivno čak i činjeničnom opisu koji je pročitan, a koji veže sud. Ministrica financija Jelka Miličević oslobođena je krivice. Nekih 9 mjeseci kasnije sud BiH potvrdio je presudu. Uvezeni respiratori su bili precijenjeni i nisu bili iskoristivi za tretman težih pacijenata na intenzivnoj njezi. Novalić, Solak i Hodžić proglašeni su krivim za zloupotrebu položaja, a Solak i za krivotvorenje isprave. U nedostatku dokaza oslobođeni su optužbi za udruživanje za činjenje krivičnog djela pranje novca, krivotvorenje ili uništavanje poslovnih knjiga, a Novalić i za primanje nagrade. Hodžićeva firma Srebrna malina osuđena je za raspolaganje nezakonito stečenom imovinom te kažnjena sa 200.000 konvertibilnih maraka. Šta o presudi kaže pravni stručnjak Josip Muselimović? Zbog čega je osuđen Fadil Novalić? Pravomoćne presude se ne komentiraju, ali obzirom da su nepravomoćne, dakle 100% je pretpostavka da su u toku postupka utvrđene sve bitne činjenice i da ih je sud oglasio krivim za ono što su bili optuženi. Prema tome, nema tu nikakvih nejasnoća. Presuda je prošla drugostupanjsku provjeru, ona je takva, treba je poštovati i ona je sada izvršna. Stvar je suda kad će te ljude pozvati na izvršenje kazne. Istina, oni iz opravdanih razloga mogu tražiti odgodu, ali to je opet na kratko vrijeme, naravno ovisno od razloga zbog kojih se traži odgoda. Presuda je pravomoćna, ona se ne komentira. Dakle, sud je utvrdio ono što je tužiteljstvo stavilo na teren. Najopasnije je da nam pravosudni poredak jeste kada se počnu komentirati takve presude i kada se one počnu dovoditi u pitanje. To stvara osjećaj pravne nesigurnosti, a pogotovo je opasno ako pravomoćne presude na način kako se to u ovom slučaju događalo komentiraju visoki politički, a pogotovo vjerski dužnosnici. U dosadašnjoj historiji bilo je toliko slučajeva i toliko premijera koji su se nalazili na rubu zakona. Šta ova presuda poručuje o pravosudnom sistemu, ali i šta kaže onima koji bi se mogli naći u sličnim procesima kao Novalić, Hodžić i drugi? Muselimović odgovara: ja sam odvjetništvu dugo i znam kako su se kažnjavali počinitelji ovih kaznenih djela. Nekima se ova kazna može učiniti stroga. Međutim,
obzirom da je ona počinjena u posebno složenim društvenim okolnostima, okolnostima epidemije, to je jedna posebno otežavajuća okolnost, a na koncu otežavajući okolnost što se radi o velikom novčanom iznosu. 10 milijuna maraka je bačena u vjetar, a došli su aparati koji su, Bog zna kakve štetne posljedice prouzročili. Dakle, situacija je vrlo ozbiljna. Kako će to biti u nekakvim vanrednim pravnim lijekovima i intervencijama, ja to ne znam, ali presudna je pravomoćna, ona je izvršna i to je, kako se kaže, amen. Fadil Novalić je prvi premijer Federacije Bosne i Hercegovine koji ide u zatvor. Evo kako su na vijest o presudi reagovali stanovnici Sarajeva. Zanima je politika, nula bodova. Ako je zaslužio, treba da ide, ako nije, treba da se ispita. Mislim da ima tu nešto. Njega podržavam ako je nevin. Ako je kriv, ne podržavam. Ne mogu ga podržavati ako je čovjek kriv. Mi treba da gradimo pravnu državu. Tako. Ne znam, valja svak kako je zaslužio, tako i dobio. Mislim, slabo se ja u politiku petljam, ali ono što čitam u novinama i na onim oglasnicima i šta ja znam, tako ispada. Ja se ne slažem. Smatram da ne on jedini, ima ih malo jače od njega koji bi trebalo poganjati. Jedino on zaginuo ko, ne mislim da možda nije svjetac. Možda treba za nešto što uradio da odgovara, a da li to se do njega. Osim afere respiratori koja ga je dovela do zatvora, korištenja podataka penzionera zbog kojih je stavljen na crnu listu i izjava na osnovu kojih je često izazivao revolt, smijeh, ali i kritiku na društvenim mrežama i među građanima, koji je bio ekonomski doprinos Fadila Novalića tokom 8 godina mandata na čelu predsjednika Federacije BiH. Moj kolega Gojko Veselinović ovo pitanje je postavio Vehidu Šehiću, bivšem sudiji, predsjedniku Foruma građana Tuzla, koji danas prati integritet izbora u BiH. Pa teško mi je procjenjivati, ali gledajući apsolutno ekonomsku situaciju, socijalnu situaciju u Bosni i Hercegovini, mogu reći da se ništa nije posebno napravilo. Otvarane su određena radna mjesta, ali statistika uvijek može pokazati nešto što ne odgovara realnosti. Smanjenje broja zaposlenih na birou za zapošljavanje, a zanemarili su činjenicu da su mnogi građani BiH napustili i konkretne federacije da su napustili ovu državu, normalno da će se smanjivati broj kako stanovništva, tako će se smanjivati broj ljudi na samom birou, iz čega može biti opći zaključak da nisu otvorena nova radna mjesta da bi oni posao dobili unutar Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina u mnogim segmentima stagnira. Kad govorimo o toj političkoj situaciji, sigurno najbolji pokazatelji, to je najrealniji, gdje smo mi na putu ka Evropskoj uniji. Jer sve vlade, znači i državne, i entitetske, pa i kantonalne, imaju obavezu da svojim aktivnostima prinose da se ispunjavaju uslovi, svako u domenu svojih nadležnosti, na putu ka Evropskoj uniji. A da li je za vrijeme mandata gospodina Novalića došlo do nekih ekonomskih reformi u Federaciji BiH i da li je došlo do porasta plata, recimo penzija ili tako nešto konkretno? Da li ima neki konkretni utjecaj taj njegov mandat na neka ekonomska kretanja unutar Federacije? Samo da kažem, postoji zakoni koji treba poštivati. Pa postoji zakon o načinu povećanja penzija ili mirovina, kako se to danas u Bosni i Hercegovini govore. Ali ja samo postavljam pitanje, da li je to povećanje pratilo na primjer inflaciju? Nije. Nisu preduzimane nikakve mjere da se ublaži posljedice ovoj korone i prije, ali korona je bila ta koja je dovela do eksplozije cijena. Da li je išta urađeno kao što u nekim državama? Ja ne vidim neke velike pomake, ja ću samo uzeti jedan podatak kako to sporo ide i nije to samo vlada Fadila Novalića, ali uzet ću na primjer, koliko je napravljeno kilometar autoput koridora 5C koji je započet još 1999. godine. Ja bih volio da izađu s podatkom koliko je Bosna i Hercegovina, pa i federacija time, platila kamata na neiskorištena sredstva koje smo dobili od IBRD-a ili Evropske banke i Svjetske banke. Ovdje se ne vodi domaćinski, žargonom, domaćinski ne vode ovu državu, jer su motivi sasvim nešto drugo. Motivi u politici su lična korist, a ne opšta korist za sve građane BiH. Pa vidite samo koliki je procenat građana BiH koji su u siromaštvu. Dakle, koliki je njegov politički doprinos? Da li je donio više koristi ili štete? On je donio više štete i činjenicom
da je evo i pravosnažno osuđen. To je politička šteta, to je nepoverenje u izvršnu vlast, to je može imati dugoročne posljedice. I to je najveća šteta koju je napravio. Jer je jedan trenutak težak, ne samo u Bosni i Hercegovini, faktički u čitavom svijetu, zloupotrijebio radi sticanja određene imovinske koristi drugom ili sebi. To je najveća šteta. I upravo ti pokazatelji, takvo ponašanje naših političara je nas dovelo da smo po percepciji korupcije prvi u regionu, među prvim u svijetu. Da li se onda može reći da se za 8 godina mandata nisu osjetili neki pomaci u Federaciji BiH i da se sve svelo na kraju, na taj ružni kraj mandata tom aferom koja je na kraju dobila svoj sudski epilog? Ja stvarno, eto, relativno dobro poznajem situaciju u Bosni i Hercegovini, čitavom Bosnom i Hercegovinom, kroz svoje aktivnosti koje radi Forum građana Tuzle ili Koalicija pod lupom. I svjedok sam u kojem stepenu građani BiH žive. Znate, nije Bosna i Hercegovina, Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Mostar, neka odu u Bosansko Grahovo, neka odu u druga neka mjesta u Bosni i Hercegovini, pa će vidjeti kako obični ljudi žive. I ja tu vidim njihov uspjeh. Socijalna politika nije vođena na pravičan način, razumijete. Raspodjele nekakve koje su bile i penzionerima nisu bile pravedne. Ovdje svako izdao instituciju koju radi. Znate, tako da ja ne mogu nikako to ocijeniti nekom ocjenom koja bi bila zadovoljavajuća, ali eto, za mene, ako bi ocjenjivao 1 do 5, tu je 2 minus. Da ne bi bilo 1, jer neki pomaka je bilo, nešto su penzije povećane, ali one ni približno ne prate troškove života. Raste i prosječna plata. Kažu, to su otpušteni, jer oni sa najnižim platama. Nije, imamo samo 7000 ljudi koji sad nam fale zbog korone, znači imamo smanjenje od 7000, 7000 na 530 ne može uticati na visinu plate. U ovom mandatu, ajde da kažem, ne ovom drugom, nego u prvom mandatu je on rastao 5 milijardi. U vlada prije nas ga je narasla za svega milijardu, znači 5 puta je više narasla. Narasto je za trećinu. Znači ako bismo htjeli mjeriti naš život, on je morao za trećinu se popraviti u zadnjih 5-6 godina. I to tako je, mi to vidimo. 60% se više kupuje automobila nego 2014. 60% se troši više goriva. Troši se za 4 milijarde, za 3 milijarde se troši više u maloprodaji. 27% je više porasla maloprodaja. Znači u maloprodaji ipak kupujemo mi, ne kupuju ne znam neki stranci. Tako da mi se možemo osloniti na pokazatelje. I mi isključivo radimo preko makroekonomskih pokazatelja. Percepcija je nešto drugo. Percepciju možete dovesti i medijima ili šta ja znam, politikom i na jednu i na drugu stranu. Reći će u septembru 2021. godine Novalić. Percepcija o kojoj govori pokazuje da je 17,9% stanovništva siromašno i to je statistika iz 2015. godine. Mandat Fadila Novalića trebao je završiti 2018. godine, nakon što su održani izbori u Bosni i Hercegovini. Novodeća stranka demokratske akcije i Hrvatska demokratska zajednica BiH nisu se mogle dogovoriti oko izmjena Ustava izbornog zakona BiH te trećeg partnera u vlasti i iste osobe ostale su da vode entitet punih 8 godina. U BiH ne postoji takozvani tehnički mandat vlade u periodu nakon izbora ili kod izglasavanja nepovjerenja. Ne postoji ni mogućnost vanrednih izbora ako se ne može formirati parlamentarna većina. Stoga će Novalića tek u maju 2023. zamijeniti Nermin Nikšić, isti premijer od kojeg je Novalić i preuzeo funkciju. Nakon potvrđene optužnice, advokatski tim bivšeg predsjednika vlade Federacije BiH najavio je i podnošenje apelacije Ustavnom sudu BiH. Iz Novalićevog advokatskog tima kažu kako apelacijom žele ukazati na povredu ljudskih prava i povredu pravičnog suđenja, ne pojašnjavajući na koje povrede se to odnosi. No apelacija ne odlaže izvršenje kazne zatvora. Realno, Fadil nije uhapšen. Rekao bih da je samo smanjen broj ljudi koji su na slobodi. Pogađate. Riječ je o jednom od komentara na Twitteru ispod Fadile oprosti hashtaga. Nakon premijerske pozicije Fadil Novalić postao je zastupnik SDA u Zastupničkom domu Federacije BiH. Danas, nakon poduzetničke, premijerske i kratko zastupničke funkcije, Fadil Novalić je i imalac sudskog rješenja o odlasku u zatvor. Thank you.
Slušali ste podcast Između redova Radija Slobodna Evropa o bivšem premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Fadilu Novaliću. Sa vama su bili Svjetlana Petrović, Gojko Veselinović i Una Čilić. Lijep pozdrav, do narednog slušanja.